Osvanuo je dan koji su željno očekivali fudbaleri uprava i navijači Sloga iz Bogosavca. Utakmica koja ih može izjednačiti na vrhu tabele sa vodećom Mačvom iz Bogatića i pokušaj da u završnici ligaškog takmičenja stignu do toliko željenog prvog mesta i plasmana u viši rang. O važnosti meča govori činjenica da su određene sudije sa liste Super lige kao garant kvaliteta i regularnosti. Za ovu izuzetno važnu utakmicu stvoreni su i optimalni uslovi za igru. Završena je rekonstrukcija stadiona, a prvi put navijači Sloge mogli su da utakmicu gledaju na novo postavljenoj tribini koja se ponosno šepuri na sada već reprezentativnom sportskom objektu. U posljednje dve godine Sloga je preskočila dva ranga takmičenja, a želja svih je plasman u zonski rang. Uporedo sa rezultatima, predsjednik kluba kaže da su, zahvaljujući prijateljima kluba, pre svega firmi 015, uspjeli da obezbede maksimalne uslove za rad. Uporedo sa rezultatima radimo i na sređivanju infrastrukture gde preko 30 godina ništa nije ulagano, ništa nije sređivano, tako da sređena je ova osnovna infrastruktura stadiona, urađena je ograda, urađena je tribina koja evo danas bukvalno počinje sa radom, da tako kažem. Urađene su sređene slačionice i trudimo se da što više toga odradimo jer dobija već ovo neki novi izgled i ide uzlaznom putanjom. Ni gosti nisu mogli da sakriju oduševljenje onim što su videli na stadionu svog sportskog rivala. Ja sam zaista impresioniran ovim što je fudbalski klub Sloga u posljednjem vreme uradila i sredila ovaj objekat. Davno sam bio ovde kada je situacija bila, da kažem, kudikamo mnogo gora. Ovo je već jedan reprezentativni objekat i divno je na ovakvom terenu i stadionu igrati ovakvu jednu utakmicu koja je bitna i za jedan i za drugi klub. Lepe reči, zamenio je dobar i kvalitetan fudbal. Bogatici su od starta pokazali da nisu došli u Bogosavac da se brane. Najpre su u 18. minutu propustili veliku šansu, a samo 4 minuta kasnije pogotkom Uglješića stekli prednost. Sloga je krenula u ofanzivu koja nije rezultirala izjednačenjem, ali je pružila šansu gostima da ih ozbiljnije ugroze iz kontre. Jednu takvu priliku iskoristio je Pantić i povisio rezultat na 2-0. Nekoliko minuta kasnije imala je Sloga najbolju priliku da zatrese mrežu Mačvana, ali je i ona otišla u nepovrat. Na kraju slavili su Bogatinci i napravili još veću bodovnu prednost u odnosu na Slogu, koju je sada na tabeli pretekao i Radnički Šabački, ali znajući upornost i doslednost uprave, stručnog štaba i igrača iz Bogosavca, borit će se do posljednje kola kako bi ostvarili cilj koji su zacrtali u ovoj sezoni, a to je plasman u zonski rang takmičenja.